Zastupnik stranke Demokratske akcije u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine Edin Ramić ukazao je danas na ekonomske pokazatelje i rezultate rada Vlade Federacije Bosne i Hercegovine u proteklih godinu dana. Kazao je da je rast GDP-a oko 1,8% i najniži je u zadnjih 8 godina, da je povećana javna potrošnja, ugrožena stabilnost budžeta Federacije Bosne i Hercegovine, te da se vlada zadužuje za tekuću potrošnju umjesto za javne investicije. Uz to su, dodao je, povećani troškovi zaduživanja. Već imamo 840 miliona konvertibilnih maraka novog budžetskog zaduženja, a visina kamatnih stopa je, kako smo rekli, negdje oko 4%. Ono što je indikativno jeste da je vlada Federacije i vlada kantona Sarajevo projicira kreditna zaduženja na način da dospijeće bude tek 27. godine, jer kako bi ovaj mandat proveli onako u miru, onda faktički taj teret postavili vladama koje dolaze iza njih. Imamo porast budžetskih plaća 10%, penzija 6,5%, za boračku populaciju 3,3%, dakle za boračku populaciju 3 puta manje nego za budžetske korisnike, a za penzionere skoro duplo manje. Tako da je vidljivo opredjeljenje rada Vlade Federacije Bosne i Hercegovine, dodaje Ramić, ukazuje i na deficit. Prvi put u 8 godina budžet Federacije, dakle u deficitu negdje preko 500 miliona konvertibilnih maraka. Već smo u situaciji da slušamo o problemima u radu Fonda solidarnosti, povećanju liste čekanja, dakle za liječenje najtežih bolesti, i već dobijamo upozorenja od ključnih međunarodnih financijskih organizacija poput MMF-a i Svjetske banke. Ramić ovom prilikom navodi i da su stabilna preduzeća poput Elektroprivrede, Autocesta Federacije Bosne i Hercegovine, Rudnika, koje je zatekla aktuelna vlada, sada već u problemima. U 23. godini su već poslovali sa ogromnim finansijskim gubicima, smanjena je proizvodnja električne energije i uglja, obustavljena je ili usporena realizacija ključnih infrastrukturnih projekata, dakle na koridoru 5C, pogotovo je izgradnja tunela Hranjen, i već imamo najavljeno poskupljenje cijene električne energije. U situaciji smo danas da se, pored vidljivih problema, dešava po prvi put da ćemo pred Ustavnim sudom tražiti zaštitu državne imovine. U situaciji smo kad se pitamo da li ulazimo u sukobe, a šta je sa pitanjem kad će Bosna i Hercegovina postati članica Evropske unije, ostaje da vidimo, zaključuje zastupnik Ramić.